12. festival glumačkih ostvarenja Gulini dani počinje 13. aprila i bit će posvećen Miroslavu Mići Živadinoviću, glumcu i upravniku Petrovačkog pozorišta, koji je bio na daskama koje život znače više od 40 godina i dao nemerljiv doprinos promovisanju pozorišne umetnosti u Petrovcu na Mlavi, a svojim maestralnim ulogama i velikim radom u samoj organizaciji procesa rada na predstavama učinio da Petrovačko pozorište postane jedno od vodećih amaterskih pozorišta u zemlji. 12. festival Gulinih dana u Petrovcu na Mlavi, na sreću svih nas u organizaciji, a mi se nadamo i publike, trajaće 8 dana. Imamo 7 takmičarskih amaterskih pozorišta iz Srbije i Crne Gore i 8. dana jeste u čast nagrađenih profesionalno pozorište iz Novog Sada i Bečeja koprodukcija. Tako da mi u Kulturno-prosvetnom centru, pozorištu i uopšte svi organizaciji se nadamo da ćemo od 13. do 20. aprila u našem Petrovcu na Mlavi svako veče uživati u dobroj pozorišnoj zabavi. Što se tiče ulaznica, gde se mogu kupiti i koja je cena? Ulaznice za ceo festival prodaju se na biletarnici Bioskopa Delo svakog radnog dana od 10 do 14 časova. Cena kompleta je 2000 dinara. Naravno, karte se mogu kupiti pojedinačno za svaku predstavu. Takođe, svake večeri od 13. do 20. ukoliko bude ostalo karata, što ćemo svu publiku blagovremeno obavestiti, o taj ostatak karata se može kupiti ili preuzeti u Kulturno-prosvetnom centru od 19 časova svako večer pred predstavu. I sa kojom predstavom se predstavlja Petrovačko pozorište na ovogodišnjem festivalu? Na 12. Gulinim danima Petrovačko pozorište učestvuje sa svojom najnovijom predstavom Pozovi me radi preljube u režiji Brane Nedića po tekstu Rej Kunija. Predstava Pozovi me radi preljube, kao što znate, izašla je u decembru mesecu sa premijerom i evo, hvala Bogu, predstava se dosta igra kako u Srbiji, tako u regionu. Napravili smo jednu dobru priču, tako da predstava svakako zaslužuje da bude uvrštena za Guline dane. Pored Petrovačkog pozorišta, na ovim Gulinim danima gledat ćemo predstave naših kolega sa UBA, zatim iz Požarevca, Jagodine, Bjelopolje, Bajna Bašta i Bogatić. I kao što sam rekla, festival zatvara predstava 39 stepenika u režiji fenomenalnog Igora Pavlovića. U pitanju je jedna jako kvalitetna profesionalna predstava rađena po romanu, odnosno po motivima romana Hičkokovog, i to je koprodukcija Bečejskog pozorišta i Pozorišta mladih Novi Sad i moja topla preporuka svim vašim gledalcima da 20. aprila od 20 časova dođete u pozorište i zajedno pogledate ovu fenomenalnu predstavu i prisustvujete svečanosti zatvaranju festivala. Na sam dan zatvaranja festivala dodeljuju se i glavne nagrade festivala. Kao što znate, svake večeri stručni žiri, ove godine u sastavu Jelena Stajkovac, profesionalna glumica, Nikola Ugrinović, dramski umetnik i Dragan Jovičić, takođe dramaturg i reditelj, bit će ti koji će odlučivati koje večeri je, ko je glumac večeri. Znači svake večeri plaketu sa Gulinim likom poneće glumac večeri, a poslednjeg dana festivala dodeljujemo glavne nagrade, pošto kao što znate, u zadnjih 2-3 godine naš festival postao takmičarskog tipa, ne revijalnog, te će tog 20. aprila biti dodeljene nagrade glumac i glumica festivala, kao i najbolja muška i ženska epizodna uloga festivala. Dakle, ranijih godina se festival održavao u martu mesecu, sada je pomeren za april, pa zašto je to tako? Pre svega, ta odluka je doneta zbog epidemiološke situacije u kojoj smo se svi nalazili. Mi smo razgovarali sa nadležnim organima i prosto smo procenili još u januaru, kada se pravio plan i program rada Kulturno-prosvetnog centra, da je zbog cele situacije bolje da što kasnije pomerimo festival. Naravno, dogovarali smo se i sa ostalim kolegama u drugim gradovima, jer u pozorišnom svetu postoji jedan godišnji kalendar festivala. Mi smo ponosni što je Petrovac na Mlavi uvršten
uvrštenu tih najboljih 15 pozorišta Srbije koji imaju prvenstvo pri pravljanju pozorišnog kalendara u jednoj godini i trudimo se da se festivali ne poklapaju. Tako da je taj april nekako se sam nametnuo da možemo da sačekamo povoljniju situaciju što se tiče korone i hvala Bogu da smo je dočekali, tako da ćemo posle 2,5 godine na sreću svih glumaca, svih učesnika festivala i nas koji igramo moći konačno da zaigramo pred punom salom, sa punim kapacitetom, tako da ja ovim putem pozivam sve vaše gledalce da od 13. do 20. aprila dođu u pozorište. Svako veče od 20 časova, a sve predstave imate na repertoaru kako u gradu, u reklamama, tako i na vašoj televiziji, koje se ja posebno zahvaljujem što redovno i revnosno pratite naše programe. Kada smo kod Petrovačkog pozorišta, prošle godine su održane dve premijere, a recite nam šta je novo u pripremi, da li... Radimo, nestajemo. Imamo jedan vredan i vrlo podmlađen glumački ansambl, na što sam ja i lično ponosna. Od pre nekih 10 dana Petrovačko pozorište je, zahvaljujući ponovo velikoj podršci opštine Petrovac na Mlavi, što ja stalno ponavljam, ne zato što tako treba, nego zato što to zaista jeste. Moj posao je takav da ja dosta putujem po drugim gradovima i sarađujem sa ljudima i verujte mi da ovakva podrška jedne lokalne samouprave, pogotovo u manjim sredinama, je izuzetno retka. Ali to u stvari samo govori da naša opština, njeno rukovodstvo prosto ima sluha za nešto što je kulturna baština Petrovca na Mlavi, nešto što postoji 115 godina skoro i što je obaveza svih nas i nas kulturnih radnika i poslanika i onih koji vode ovaj grad, da prosto čuvamo to pozorišno nasleđe i ja zaista svaku priliku koristim da im se zahvalim na tome. Tako da, zahvaljujući podršci opštine Petrovac na Mlavi, mi smo počeli sa radom na novoj predstavi. Bože zdravlje, u junu će biti premijera. U pitanju je komad Ljubomira Simovića, Putujuće pozorište Šopalović, režira Miloš Jagodić, ali o toj novoj predstavi i o njenom životu i o pripremama razgovarat ćemo posle Gulinih dana. I onda da se vratimo na Guline dane i početak, dakle, da li postoje prateći programi, postoje li nešto od njih? Da, naravno, moje kolege iz Kulturno-prosvetnog centra su i ove godine bili vredni, tako da je prateći program Gulinih dana jedna fenomenalna izložba glumačkih portreta mog kolege Bojana Nikolića iz Požarevačkog pozorišta, Milivoje Živanović, i otvaranje te izložbe portreta velikih glumaca koji su inače gostovali u Požarevcu, pričam i o profesionalcima, biće 12. aprila u 17 časova u fojeu KPC-a. Dragi gledaoci, od 13. do 20. aprila dobrodošli u pozorište.